Zaista, evo, prili smo danas da smo potpisali drugu fazu VATSAN 2 projekta gdje želim ovim putem da se zahvalim Ministarstvu financija Vlade Republike Srpske i Evropskoj investicionoj banci koja je zaista podržala Gradišku. Danas smo u prilici da potpišemo ugovor o drugoj fazi kojom se radi izgradnja primarnog vodovodnog sistema u dužini od nekih 24,5 km u pravcu Lijevča polja, gdje ćemo zaista ono što je gorući problem vodosnabdijevanja prostora grada Gradiška stvoriti preduslove za dalju izgradnju sekundarne kanalizacione mreže. Čitav ovaj projekt, naša faza je podijeljena u četiri faze. Ovo je prva faza, je i najveći dio, negdje oko 65% tog projekta, ali došli smo u ovu priliku zato što smo napravili strategiju vodosnabdijevanja prostora grada Gradiške, što smo napravili hidrolički model vodosnabdijevanja prostora grada Gradiške, a s druge strane, isto smo tako kroz jedan međunarodni projekat, odnosno kroz pomoć slovačke vlade, evo, završavamo izgradnju još jednog bunara na vodoizvorištu gdje ćemo stvoriti neophodnu količinu vode ne samo za ovo dalje širenje vodovodne mreže, nego za nekih narednih 30 godina na prostoru grada Gradiške. Znači, grad Gradiška je zaista jedna organizovana lokalna uprava koja ima fantastičnu saradnju sa javnim komunalnim preduzećem Vodovod, gdje želim zaista menadžment Vodovoda da pohvalim kao jedan mlad, energičan tim koji zna svoj posao i ima ideje, ima volju i energiju da zajedno sa gradskom upravom upravo radimo ovakve projekte. Vrlo značajan je projekat gdje će stvoriti preduslove za nekih 12 mjesnih zajednica, odnosno 7.000 novih potrošača na prostoru grada Gradiške, da se kroz ove sve četiri faze izvrši snabdijevanje pitkom vodom. Veliki projekat za Gradišku, veliki dan za Gradišku. Želim još jednom da se zahvalim Vladi Republike Srpske, Ministarstvu financija, koji su zaista bili uz grad Gradišku i koji su zaista puno pomogli da dođemo u poziciju da zaista radimo kapitalne stvari koje su vrlo bitne za grad Gradišku. Ovdje se moram isto napomenuti da se radi o kreditnim sredstvima na duži vremenski period sa jednim značajnim grace periodom, ali gdje postoji mogućnost preko putem Zapadnobankarskog fonda da dobijemo i dodatne grant sredstva koja bi iskoristio upravo za drugu i treću fazu, odnosno izgradnju sekundarne vodovodne mreže za vodosnabdijevanje ovih područja koje sam govorio. Još jednom nam je zadovoljstvo što na javnom tenderu koji je bio pod nadzorom i Ministarstva financija i međunarodnih organizacija izabran je jedan zaista ozbiljan izvođač radova i mislim da nećemo imati u narednom periodu problema zato što je grad Gradiška spremila svu projektnu tehničku dokumentaciju, izdali smo građevinsku dozvolu, riješili smo imovinsko-pravne odnose, tako da sad samo nam je preostalo da idemo u izvođenje tih radova. Nama je veliko zadovoljstvo da imamo priliku da danas budemo u Gradišci, jednoj od najproaktivnijih opština, mogu slobodno da kažem, u Republici Srpskoj kada je u pitanju projekat vodovode kanalizacija 2, ali sasvim sigurno i brojni drugi projekti. Što se vidi po ovo što je gradonačelnik rekao, po usvojenim strategijama, po usvojenim planskim dokumentima, po usvojenoj izrađenoj projektnoj dokumentaciji i ocijenjenoj, tako da Gradiška je jedna opština za primjer. Vrijednost negdje oko 10,6 miliona maraka i mogu s ponosom reći da od nekih 50 miliona maraka koji su bili u kreditnom budžetu, grad Gradiška je povukla 20%, što pokazuje da smo zaista spremni da imamo izrađene i projektno-tehničku dokumentaciju, kažem imamo izgrađene projekte i građevinske dozvole, rješene imovinsko-pravne odnose, rok završetka ovih radova je negdje 18 mjeseci. Kao što je gradonačelnik rekao, ovaj projekat je ukupne vrijednosti 30 miliona evra, od kojih je predviđeno 50% sobstveno učešće, a 50% su predviđena kreditna sredstva od Evropske investicione banke. Nezahvalno je još govoriti o grantovima, ali kako stvari stoje, na korak smo da dobijemo grantovska sredstva od VBIF-a,